Dobar dan iz Banjalučkog studija BHT1. Izazovi borbe protiv korupcije i posljedica koje ona nosi po BH društvo, najave novih represivnih zakona u Republici Srpskoj, spremnost novo uspostavljenih vlasti da se uhvate u koštac sa izazovima na evropskom putu. Neke su to tema o kojima razgovaram sa predsjednikom Upravnog odbora Organizacije za borbu protiv korupcije Transparency International, Srđanom Blagovčaninom. Srđane, dobar dan. Dobar dan vama i naravno gledavacima. Evo, prije tri dana okupili ste predstavnike svih relevantnih institucija kako bi razgovarali upravo o izazovima borbe protiv sistemske korupcije u zemlji. Ono što me interesuje, kakav je vaš utisak o volji nadležnih da se ozbiljno pozabave ovim problemima, s obzirom da mi se čini da je to ključni problem, nedostatak volje i želje da Bosna i Hercegovina ozbiljno se uhvati u koštac sa korupcijom? Upravo tako, dakle, u suradnji sa švedskom ambasadom, koja dakle, predstavlja zemlju predsjedavajuću Europske unije, i u suradnji sa Europskom delegacijom Bosne i Hercegovine, organizovali smo okrugli sto sa ključnim donosiocima odluka, upravo iz razloga da damo pregled stanja kada je u pitanju borba protiv korupcije u Bosni i Hercegovini. U januaru ove godine Transparency International je objavio rezultate indeksa percepcije korupcije za prethodnu godinu, gdje smo konstatovali zapravo izvještajem da se stanje u zemlji pogoršava, dakle duži niz godina. I to je nešto što je konstatovano i u izvještaju Europske komisije za Bosnu i Hercegovinu u prethodnoj godini. Dakle, ideja je bila da probamo da vidimo kako odkočiti antikorupcijske reforme. Jer ako pogledate ovih 14 prioriteta Evropske komisije koje su dati 2019. ključni prioritet se odnose na vladavinu prava i na borbu protiv korupcije. Nažalost, u prethodnom periodu Bosna i Hercegovina nije učinila nikakav iskorak u borbi protiv korupcije. Sama činjenica da zemlja nema strateški okvir za borbu protiv korupcije dovoljno govori o političkoj volji i spremnosti nadležnih da se uhvate u koštac s tim problemom. Gorući problem je neprocesuiranje političke korupcije. Ono što je važno i što smo mi u Transparency Internationalu pozdravili je vrlo eksplicitna poruka Evropske komisije da nikakav napredak zemlje neće biti moguć dok se ne krene u procesuiranje političke korupcije. Sve druge priče i deklarativna opredeljenja jednostavno više ne mogu nikoga uvjeriti u spremnost nadležnih dok ne dođemo u situaciju da imamo slučajeve procesuiranja ozbiljne političke korupcije. Vidjeli smo u prethodnom periodu visoko pozicionirane političare, ljude iz pravosuđa, na crnim listama Sjedinjenih Američkih Država i Velike Britanije. Ništa još uvijek nije preduzeto na procesuiranju tih ljudi. Dakle, jasna je opstrukcija unutar pravosudnog sistema koji je, to je važno reći, nalazi pod političkom kontrolom i otuda zapravo imamo taj zastoj u borbi protiv korupcije. Kako na sve to odgovaraju donosioci odluka i u sudskoj vlasti i u izvršnoj vlasti, u zakonodavnoj vlasti? Mi smo do sada imali deklarativnu spremnost, dakle i na strani izvršne i zakonodavne vlasti da se uhvate u koštac sa borbom protiv korupcije. Međutim, pokazatelji su neumoljivi. Ako ste imali ključne zakone navedene u 14 prioriteta koje je vlast trebala da usvoji, i vi niste usvojili niti jedan od njih. Dakle, dovoljno govori o vašoj stvarnoj spremnosti. Isto tako i pravosuđe dugo vremena prebacuje lopticu odgovornosti sa jedne instance na drugu. Vi imate, dakle, priču da vam sudovi govore da tužioci ne rade svoj posao. Istovremeno imate tužioce koji kažu da agencije za provođenje zakona su pod političkom kontrolom i ne izvršavaju njihove naloge. Dakle, jasno je da se traži izgovor, da se traži krivac, a u praksi stanje ostaje isto. I mislim da se vrlo brzo stvari će morati početi mijenjati i da je to očekivanje Evropske komisije vrlo jasno izneseno i na ovom našem skupu, ali i kroz čitav niz poruka donosiocima odluka. Nije na odmet da ponovimo šta je to konkretno potrebno preduzeti da bismo se uvjerili da idemo u pravom smjeru. Dakle, koji to zakoni su potrebni, koji to koraci su potrebni da se ostvari? Kada je riječ o zakonskom okviru, ono što je navedeno u prioritetima izmišljanja Evropske komisije tiče se zakona o Visokom sudskom i tužilačkom vijeću, tiče se zakona o sukobu interesa, tiče se zakona o javnim nabavkama, ali još važnije od zakonskog okvira, ili barem podjednako važno je, da imamo implementaciju. U ovom slučaju je jako važno da imamo procesuiranje političke korupcije. Do sada ga nije bilo. Vi ste i do sada imali jako veliki broj vrlo kredibilnih dokaza koji su se medijski eksponirali, ali nažalost
tužilačke strukture nisu nalazile za shodno da se na ozbiljan način posvete tom problemu. Kao što si rekao, sve to dio agende o evropskom putu Bosne i Hercegovine, dakle zemlja koja je dobila kandidatski status, a zapravo tapka u mjestu. Juče su lideri vladajuće koalicije najavili sastanak sa predstavnicima Evropske unije. Tom prilikom predsjednik SNSD-a Milorad Dodik kaže da će razgovarati o deblokadi projekata i da želi da se uvjeri u benefite za napredak koji bude ostvaren. Kako to tumačite? Pa pazite, to je potpuna zamjena teza. Vi do 2019. kada je Evropska komisija objavila mišljenje sa 14 prioriteta, niste uradili ništa. Znači, blokirali ste Evropski put. Ne samo da niste uradili ništa, nego ste zemlju gurali u suprotnom smjeru od onoga što Evropska komisija očekuje, Evropska unija, i sada postavljate uslove Evropskoj uniji. Dakle, to je, meni to zvuči pomalo tragikomično. Dakle, mi ne smijemo izgubiti iz vida da se Bosna i Hercegovina pridružuje Evropskoj uniji, a ne Evropska unija Bosni i Hercegovini. Dakle, čisto na političkom nivou da moramo imati vrlo jasne pozicije strana u pregovorima. Tako da mislim da to neće donijeti nikakav kvalitativni iskorak. Dakle, ne možete naprosto kreirati probleme, gurati zemlju u suprotnom pravcu i postavljati zahtjeve Evropskoj uniji ili Evropskoj komisiji. To ne funkcioniše, nažalost, na takav način. Da, sad se postavlja pitanje zašto su tako postavljene teze. Može li se tu govoriti o vezi i ove najave represivnih zakona u Republici Srpskoj sa ovim zahtjevima? Naime, postoje mišljenja da i kriminalizacija klevete i najavljeni zakon o nevladinim organizacijama, takozvanim agentima stranog uticaja, kako žele da ih nazovu, pa i suzbijanje prava LGBT populacije zapravo predstavlja zatezanje i podizanje ljestvice kako bi se izdejstvovala deblokada projekata i novca Evropske unije. Pa ovo je jako dobra ilustracija što vladajući režim radi u posljednjih mjeseci, nešto više dana u Republici Srpskoj, ove teze o kojoj sam govorio da se Bosna i Hercegovina udaljava od Evropske unije. Dakle, ovi zakoni ili ovaj set zakona koji su bili najavljivani, koji su nažalost već ušli u proceduru, dakle set izrazito rigidnih, restriktivnih, represivnih zakona, definitivno su suprotno od onoga što Evropska komisija očekuje od Bosne i Hercegovine. Vi kada pogledate 14 prioriteta Evropske komisije, vidjet ćete stvaranje prostora pogodnog za djelovanje civilnih društva, jačanje medijskih sloboda i prava. Dakle, ovo što vladajući režim u Republici Srpskoj radi je potpuno suprotno od toga. Dakle, vi imate situaciju gdje se ovdje donose zakoni koji su karakteristični za najrepresivnije režime u Europi i šire. Dakle, ako zaista se ovo desi, što je najavljivano, vi ćete pored Bjelorusije, ne znam, Pridnjestrovlja, imati Republiku Srpsku kao jurisdikciju sa najrepresivnijim zakonskim okvirom u kojem nema slobode govora. Dakle, ovo je što smo imali priliku da čujemo od vladajućeg režima kao obrazloženja zašto se ovo donosi, su potpuno farsično obrazloženje. Dakle, to nema nikakve veze s tim. Sporni su ovi zakonski projekti i sa procesnog, proceduralnog, ali i sa suštinskog aspekta. Dakle, očigledno je da se stvara jedna atmosfera straha u Republici Srpskoj i vidjeli smo evo posljednjih dana da je to rezultiralo i fizičkim napadima na imovinu novinara, na aktiviste civilnog društva. Kome treba takva situacija? Dakle, pitanje je ko ima interes u takve situaciji? Ako imate u vidu da je orkestrirana sa najvišeg vrha vlasti. I kada pogledate izjave predsjednika Dodika, to je strašno. Dakle, neposredno prije tih napada na imovinu novinara stavljena je praktično meta na čelo novinarima. I potom, nakon što se napadi desili, napadi su relativizirani na način da su novinar napali vlastitu imovinu. Dakle, to je nešto što je karakteristika najrepresivnijih režima u svijetu. Takva priča očigledno mora da prestane. Dakle, mi u ovom pravcu, ako se budemo nastavili kretati, imat ćete potpuno dakle, jedan režim koji podsjeća na Bjelorusiju. Sad se postavlja pitanje, je li sve to alat za neko pregovaranje, za neko političko trgovanje, ili su stvari otišle predaleko i zaista možemo očekivati neke konačne verzije ovih zakona? To je jako dobro pitanje. Naravno, stvari treba sagledavati i u širem i u regionalnom kontekstu. I vi kada vidite što se dešava u regionalnom kontekstu i posvećenost Evropske unije, odnosno zemalja Zapada, stabilizaciji prilika na Zapadnom Balkanu u svjetlu dijaloga Srbije i Kosova, zatim ovo što se očekuje, dakle, da će se desiti narednog vikenda, odnosno konačan odlazak u istoriju režima Mila Đukanovića, dakle, nas dovodi na zaključak da je vladajući režim u Republici Srpskoj, pogotovo u svjetlu
unutrašnjih problema koje ima, a to je ogroman novac koji treba biti vraćen ove godine. Dakle, da nastoji, barem je to moj sud, stvoriti sebi jaču pregovaračku poziciju, stvoriti sebi više osnova da bi mogao trgovati i da bi se mogao ponovo nametnuti kao konstruktivan pregovarač. Jer pazite, vi kada pogledate logiku funkcionisanja vladajućeg režima u Republici Srpskoj, ona je upravo utemeljena na tome. Idete do određene mjere u eskalaciju, nakon toga nastojite izvući neke benefite da deeskalirate situaciju i čini mi se da je ovdje i ovaj put to slučaj. Pogotovo imajući u vidu poziciju Republike Srpske. Dakle, u ogromnim ste problemima sa otplaćivanjem dugova, dakle treba vam novac, očigledno vam treba novac iz inostranstva da biste pokrili tekuća dugovanja, tako da mislim, naravno, ni na koji način ne smijemo podcijeniti ovo što radi, jer ovo je vrlo opasno. Dakle, u Banja Luci je stvorena atmosfera straha. Dakle, evo, Transparency International, koji se u čitavoj ovoj priči postavio kao neki gromobran za aktiviste civilnog društva i za medije, u smislu, dakle, njihove i zaštite i artikulisanja interesa, nama dolaze ljudi i žale se i pitaju što se dešava. Da li možemo ostati ovdje? Da li treba da se sklanjamo? Kako bi na rad vaše organizacije uticao najavljeni zakon o javnosti rada i posebnom registru neprofitnih organizacija? To je, dakle, zakon koji, kao i ovaj zakon o izmjenama i dopunama krivičnog zakona, odnosno kriminalizacije klevete, je potpuno nepotreban. Vi kada pogledate materiju koju reguliše taj zakon, ta materija je već regulisana postojećim zakonskim okvirom u Republici Srpskoj. Dakle, ni na koji način taj zakon ne rješava i ne doprinosi unapređenju stvaranja povoljnog okruženja za djelovanje civilnog društva. Naprotiv, stvarate rigidniji okvir koji će otežati djelovanje civilnog društva. Na način da uvodite Ministarstvo pravde kao nekoga ko će praktično biti u funkciji kontrolora onoga što civilno društvo radi. To će bez sumnje imati potpuno negativan utjecaj na djelovanje civilnog društva i mi smo na poziciji, i svakodnevno to i komuniciramo, da taj zakon treba biti povučen. Dakle, ne postoji ni jedan racionalan razlog da se on donesi i mislim da je on i napravljen, kao i ovaj koji smo već pominjali o kriminalizaciji klevete, s ciljem zastrašivanja i stvaranja atmosfere u kojem se otežava rad civilnog društva. Ili prvenstveno, šta političke elite koje donose odluke zapravo žele od ove zemlje? Pa evo, samo ako pogledate situaciju koju smo imali u Republici Srpskoj oko ovog seta zakona, dakle, imali ste reakciju Ujedinjenih nacija, Savjeta Evrope, OSCE-a, dakle, čitavog seta organizacija koje predstavljaju, jel, savremenu demokratsko društvo Zapada, koje su osudile to. I vi ste u poziciji zemlje koja je, evo, u decembru dobila kandidatski status i nastojite se pridružiti Evropskoj uniji i idete u potpuno suprotnom pravcu očekujući da će neko reći, ok, vi imate neke druge interese i mi ćemo vam progledati kroz prste. To se naprosto neće desiti. I političke elite ovdje, mislim, i tu treba biti do kraja jasan, interes političkih elita u Bosni i Hercegovini je status quo. Iskorak ka Evropskoj uniji je za njih vrlo rizičan. Oni su jako dobro naučili lekciju iz Hrvatske. Kada je, da podsjetimo gledalce, Sanaderova vlada donijela set zakona i formirala USKOK po kojem je procesuiran taj isti Sanader i vladajuća politička partija u Hrvatskoj, HDZ, koja je proglašena zločinačkom organizacijom. Dakle, nemojmo podcijeniti vladajuće elite u Bosni i Hercegovini, oni su toga jako dobro svjesni. Oni su jako dobro svjesni razmjera zločina, korupcije koje su počinili. Tako da održavanje statusa quo, istovremeno stvarajući privid da ste na evropskom putu, je njima optimalni interes. Srđan, hvala na ovom razgovoru. Evo, poštovani gledaoci, moj sagovornik bio je Srđan Blagovčanin, predsjednik upravnog odbora organizacije Transparency International Bosne i Hercegovine. Toliko iz banjalučkog studija BHT1.